želja za rasulom, osmislili smo i ovu tribinu, dakle, naknadno, u dogovor sa Muftijom Zeničkim. I evo, došli smo do realizacije. Ja se zahvaljujem Muftiji Zeničkom iz mnogo razloga, a posebno što nastupajući dakle, na funkciju koju obnaša, počastio nas prvi dolaskom održavanje džume i hutbe u našem džematu. I evo, ovo je drugi put da nas ovom tribinom počasti dakle, u ovom džematu, i to je nama vrlo važno, značajno i podrška u našem daljem radu i aktivnosti. Naravno, Muftija Zenički, kore njega glavni imam, jak fendije su najdovorniji, dakle, za vjerski život. I ja ću iskoristiti priliku prije nego što počnemo sa programom, zamoliti našeg Muftiju Zeničkog da najmlađim polaznicima koji su ušli u Kur'an sada uruči određene nagrade koje smo mi pripremili, dakle, da da bar svoj potpis. Može. Pa ćemo dalje nastaviti sa programom. Molimo da djeca siđu, ova djevojčice gore koji su, ili momci. فنعم أجر الله.
يُسَبِّحُونَ بِحَمْدِ رَبِّهِمْ وَقُضِيَ بَيْنَهُم بِالْحَقِّ وَقِيلَ الْحَمْدُ لِلَّهِ Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina ve Nebiyyina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve esirli emri vahlu lukdete min lisani yefkahu kavli Rabbena atina min ledunke rahmeh ve heyye elena min emnina rşedan. Uvaženi glavni imamu Meclisa Islamske zajednice Zenica Jakub Efendija Salkica, poštovani jedini efendija rukovodioće službe za vjersko i obrazovanje, vjeri obrazovanje pri muftijstvu, dragi hafize, rafuna, uvažene kolege, glavni mamu donjeg gornjeg vakufa, znam neki je vakuf, samo ne znam koji, uvažena braćo i sestre, drage majke, assalamu alaikum warahmetullahi wabarakatuh. Prije dosta vremena zamolio me hafiz rafuna i članovi žematskog odbora ovdje da organiziramo jednu tribinu gdje bi se mažda temeljitije, ozbiljnije, odgovornije progovorilo o jednoj vrlo važnoj temi po mišljenju njihovom, a svakako i po mom. A riječ je svakako o tematiziranju, o na neki način boljem predstavljanju jednog od najvećih alima kojeg je Bosna i Hercegovina imala, a radi se o Mustafi Busulađiću, Zeničkom Zetu, Trebinjskom, dakle, mladiću, koji je u 31 godinu svoga života sažeo toliko puno značajnih stvari. Dakle, u tom pogledu ja ću pokušati da na neki način osvijetlim neke važne momente iz naše historije, jer prilika da govorimo o Mustafi Busulađiću nije samo prilika da se govori o njemu. Ovo nije govor samo o rahmetli Mustafi, ovo je govor o našoj ulemi, ovo je govor o islamu u 20. vijeku, ovo je govor o muslimanima u 20. vijeku. Molim vas jednu stvar da razumijete. Uzmite to kao aksiom, stvar oko koje se ne raspravlja. Odnos prema ulemi, prema učenjacima bilo koje vjere, pa tamo, tako i prema islamu, jednak je odnos prema tom narodu. Onda, kada se poštuje, uvažava, respektira ulema, to se govori da je taj narod od te državne strukture poštovan, uvažen, respektira. Tamo i onda, kada se ulema unižava, ponižava, zatvara, ubija, taj narod je općenito stavljen na odstrel i to govori o odnosu državne strukture prema tom narodu općenito. Ovo je govor o Mustafi Busulađiću, dakle govori o bosanskoj ulemi, govor o bosanskom narodu, ovom plemenitom bosanskom narodu u ovoj nevjerovatno turbulentnim, vrtložnim vremenima koja mi živimo i koja smo živjeli. Dozvolite mi samo jedan kratki uvod. Inače, kod muslimana postoji problem sa jednim historijskim kontinuitetom, historijskim pamćenjem. Muslimani današnjice, za razliku od muslimana klasičnog vremena, imaju veliki problem sa historijom. Veliki problem sa historijom. Mi historiju kao narod, kao zajednica,
uopće ili nedovoljno pridajemo pažnju, nedovoljno pridajemo značaj. Mi recimo u našim porodicama pamtimo djeda, pamtimo djedovo ime, vrlo rijetko pamtimo pradjedovo ime. U potpuno se zaboravilo, potpuno smo izignorisali pradjedovo ime, a onoga prije toga čukun djeda, to apsolutno ne znamo. O čemu se radi? Radi se zašto muslimani klasičnog razdoblja to nisu radili. Zašto su muslimani klasičnog razdoblja vodili računa o historiji. Vidite, braćo i sestre, Allah Đelešanu, molim vas, Allah Đelešanu nama šalje više vrste takozvanih ajeta, znakova. Jedna vrsta ajeta su oni ajeti koje mi čitamo u Kur'anu Kerimu. To su ajeti iz Kur'ana i Kerima i te ajete mi čitamo i kroz njih prepoznajemo, raspoznajemo poruke koje nam Allah Đelešanu šalje. Imamo drugu vrstu ajeta. To su ajeti u prirodi, u stvaranju. U stvaranju svijeta. Estaizu billah, senurihim ajatina fil afaq ve fi enfusim hatta yatabayyana lahum ennehu haq. Mi ćemo im, kaže Kur'an, pokazivati ajete u stvaranju nebesa i u njima samima, dok se ne obejani da je on hak, istina. Imamo treću vrstu, o tome hoću da govorim. Treću vrstu Allahovi ajeta koju muslimani gotovo pa potpuno ignorišu. To su ajeti koje nam Allah Đelešanu rasprostire u historijskim događajima. Mi muslimani, hajde ovako da pogledamo. Mi muslimani vjerujemo da je šesti imanski šart ve bil kaderi hajrihi ve šerrihi min Allahi ta'ala. Vjerujemo da sve što se događa biva uz Allahovu volju i Allahovo određenje. Tako smo mi u Mektebu učili našu djecu, tako jeste. Ako je sve što se desi Allahovo određenje, znači li to da je svaki događaj u historiji Allahov Đelešanu znak, Allahov Đelešanu ajet. Ajet kojeg mi, kao što trebamo tumačiti, ajet iz Kur'ana i Kerima, tako isto muslimani trebaju tumačiti i ajete iz historije. Ali mi smo to potpuno izignorisali. Mi smo izignorisali, zanemarili činjenicu, da su 2/3 Kur'ana i Kerima kasas, historija, kazivanja o minulim narodima, kazivanja iz kojih od nas se očekuje da naučimo neke lekcije. Mi vam, dakle, dajemo ajte, dakle, u njima dajemo ibret, pouku onima koji su razumom obdareni, kaže Allah Đelešanu. Dakle, vidite, historija nije tu, ona njena zadaća nije da nas uči nekim davnašnjim događajima koji nemaju veze s nama. Ne. Historija je tu, braćo i sestre, da nas pouči kako živjeti u budućnosti. Jer, molim vas, jedini put, jedini mjerodavan put da muslimani nauče, shvate, domisle šta će biti sutra, nije da gledamo u kašike, nije da slušamo vidovitu džemilu, nije da gledamo, ne znam, nija u karotar, šta se sve već gleda, ne znam, nija. Jedini put da se spozna budućnost jeste da se gleda u prošlost. Nije drugog puta. A mi na drugoj strani prošlost prilično zanemarujemo. Smatramo da se to nas ne tiče. Smatramo da se historija ne tiče nikoga od nas. Ono što je prošlo, da se nikoga do nas ne dotiče, a Boga mi nema ništa strašnije od te opcionarske ideje. Kada je onaj zločinac Ratko Mladić ušao u Srebrenicu, on je za televiziju izjavio sljedeće: došla je konačno prilika da se Turcima na ovom području osvetimo za bunu protiv Dahija. E sad ja vas pitam,
hajde ovako ste vi muslimani. On je vas, naravno, to jest nas, etiketirao sa Turcima. Turci, da li se iko od vas osjeća Turčinom? Ne osjeća. Turčin, oni su doživljavali to Turčin kao muslimanska vjera, ali Turčin etičkom pogledu, nijukom pogledu. Ali, zna li iko od vas, kad bi napravio anketu, ko su Allahati te dahije? Ko su te dahije? O kakvoj osveti se tu radi? Šta su te dahije uradile Srbima pa da su oni svete nama? I da 8372 Bošnjaka budu ubijena zbog nekih dahija. Taj događaj se desio, neka znate, gotovo prije dva stoljeća. Dahije su osmanski janjičari, odmetnuti osmanski janjičari koji jesu tiranizirali Srbe i jesu se odmetnuli od osmanske vlasti. Zbog toga je nastupio prvi srpski ustanak. Prvi srpski ustanak. Kakve veze ja imam i ti sa tim Allaha te želešan? Kakve veze Nana iz Srebrenice ima sa bunom protiv Dahija? Nema nikakve. Ali šta je problem? Problem je što ovdje historija ne prestaje. To se zove historija dugog daha. Kada historijski događaji traju, oni ne prestaju. Nije to zatvorena knjiga koja se mene ne tiče. Ne. Tiče se i mene i tebe izravno. I ukoliko ne budemo poznavali historiju, ukoliko ne budemo se referirali, razumijevali što ona znači za nas ovdje, da znate, mi nemamo budućnosti. Nemamo budućnosti kao narod. Zato je u stvari historija kao nauka prevažna i zato je važno, dakle, to je jedan faktor zbog kojih je bitno da govorimo o nekim događajima i nekim ličnostima iz naše historije. Drugi razlog je taj što jedini put, molim vas, Bošnjaci su narod pun kompleksa. Pun kompleksa. Kompleksa niže vrijednosti. Nama stoljećima nisu dali ovdje da se uspravimo. Da pokažemo svoje dostojanstvo. Da pokažemo svoj ponos. Mi imamo najmanje, pored svih, mi imamo najmanje dva kompleksa. Prvi kompleks imamo niže vrijednosti u odnosu na muslimane sa istoka. Iz arapskih zemalja, iz turskih zemalja i tako dalje. Nama, bosanskim muslimanima, pogotovo to je bilo prije nekih 20 godina, kada dođe Arap i počne govoriti arapskim jezikom, mi odmah tobe i Arabi pomislimo, ako nije poslanik, ashab jest garant. Ashab jest garant. Mi odmah pomislimo da moj islam i tvoj islam koji mi živimo ovdje stoljećima, što smo mi grčevito zubima se držali za njega, da to ne valja ništa. Da su oni, bolan, daleko bolji muslimani od nas. Hej, bolan. Oni nas trebaju učiti islam, mi treba da na kolena sjednemo pred njima i da učimo imanske islamske šarte. Ja tvrdim da je to potpuno pogrešno. Bosanski muslimani mogu mnogo drugih zemalja, tih takozvani velikih muslimanih zemalja, naučiti kako se živi islam ovdje i sada. To je prvi kompleks. Kompleks niže vrijednosti odnosno na istočnjake. Mi imamo drugi kompleks niže vrijednosti. Kompleks niže vrijednosti u odnosu na zapadnjake. Ovi nam, vidite, sa istoka govore, ej vi bosanski muslimani, niste dovoljno dobri muslimani. Ovi sa zapada dolaze u Bosnu, šepure se, oni govore strane jezike, govore engleski jezik, pa nama će govoriti engleski jezik, to je materni jezik. I oni nas ubijaju u pojam, da upotrijem taj izraz, zbog toga što kao biva nismo dovoljno modernizirani. Nismo se dovoljno emancipirali. Zbog toga je Bosna atomska, kako ono, tempirana bomba. Pazite, jedina nam govore da nismo dovoljno dobri jer nismo dovoljno tradicionalni, ne držimo se dovoljno tradicije. Drugi nam govore da nismo dovoljno dobri jer nismo dovoljno moderni. Braćo i sestre, jednu stvar da zapamtite. Da bi bosanski muslimani počeli
da uspravno hodaju, da ljude sa kojima se susreću u životu gledaju ravno u oči. Potrebno je prije i iznad svega upoznat se sa vlastitom historijom. Upoznat se sa ličnostima koji su dostojno predstavljali Bošnjake u našoj historiji. Danas kad slušate neke naše daje, alime i tako dalje, najčešće se citiraju, ne znam ni ja, Ibn Tejmija, Gazali, Ibn Arabi. Imamo li mi bosanske uleme? Kad ste posljednji put čuli da neko citira u vazu, recimo, Mehmeda Hanđića? Znamo li uopće ko je Mehmed Hanđić? Kad smo posljednji put čuli da recimo neko rekao, pozvao sam, ej, znate li vi šta je rekao Nerke Smajlegić? Smo li uopće čuli za Nerke Smajlegić? Šta je kazao Hussein Džozo? I na koncu, šta je rekao Mustafa Busulađić? O tome mi ne govorimo. To nas ne zanima. Ne zanimaju nas naši djedovi i očevi. Odrekli smo se svojih intelektualnih očeva i duhovnih očeva, ali smo zato usvojili očeve intelektualne većine nekih drugih naroda. Čast svakome. Musliman, Bošnjak treba učiti od svakoga. Ali da vidimo šta su moji preci govorili. Svačija kuća je dobra, ali Boga mi meni moja najdraža. Nije ko neki arapski dvorac, ali Boga mi ja se u njoj najkomotnije osjećam. Naši alimi, Mohamed Seyyid Sardarević, Džemaludin Čaušević, Hussein Džozo, Mehmed Hanđić, Nerke Smajlegić i brojni drugi, su naši svjetionici. Šta arapska poslovica kaže? La hayata li kaumin la tuhyi dhikri el uzemahin. Nema budućnosti onaj narod koji se ne sjeća svojih velikana. Nema budućnosti onaj narod koji se ne sjeća svojih velikana. I ovu večeras ja priču razumijem vam kao način da se prisjetimo jednog naših velikana. Jednog od naših velikana. Mustafu Busulađića. Alima. Zbog čega je Mustafa Busulađić važan? Važan je naravno nama muslimanima, važan je i ovim lijevim, da ne kažem komunistima. Zbog čega? Zbog toga što je Mustafa Busulađić, ovo molim vas da razumijete, Mustafa Busulađić je simbol, personifikacija stradanja uleme i Bošnjaka u doba socijalizma. To je Mustafa Busulađić. A naravno, svaki simbol, kao zastava, dušman hoće, kine, podere, baci, ali naše je da tu zastavu uspravljamo. To je naša zastava. To predstavlja mene. Mustafa Busulađić je rođen 1914. godine. Školovao se dijelom u Trebinju. Nakon toga prešao je u Fevziju medresu u Travniku 3 godine. Nakon toga prelazi u čuvenu Gazi Husrebegovu medresu, tada najbolju školu u Bosni i Hercegovini. Ulema je tu predavala, vjerujte mi. Ulema. Nakon toga prelazi na Višt, višu islamsku šerijatsko-teološku školu. Pazite, mi u povijesti, bosanski muslimani, nismo imali boljeg fakulteta od toga. Nismo imali. Znate kako ćete prepoznati dobar fakultet? Dobar fakultet društvenih nauka mjeri se po tome koliko su njegovi profesori i njegovi svršenici. Tako se danas u svijetu mjeri, da znate. Univerzitet. Tako se rangira univerzitet. Koliko su radova, knjiga objavili, istraživali, objavili, publicirali svršenici i profesori tog fakulteta. Po tome se mjeri univerzitet. Po tome. A šta su bili ti ljudi? Ja kad ću vama nabrojim, naravno mnogim od vas ta imena ne znači ništa. Većini vas ne znači ime Mehmeda Muezinovića ništa. Šta je taj čovjek uradio? Šta je taj čovjek u historijskoj nauci uradio za muslimane? To je neprocjenljivo. Hifzija Hasandević, Mehmed Hanđić, Adem Hanđić. Pazite, evo jedan podatak. Kada je umro Hazm Šabanović,
Jedno od imena kojeg vi svakako ne znate. Ko je Hazim Šabanović? Tamo neki Hazim Šabanović. Kad je umro Hazim Šabanović, on je, dakle, jedan veliki časopis, jedan od najznačajnijih časopisa u Bosni i Hercegovini, Prilozi za ornitologiju, objavio njegovu bibliografiju radova. Znate li, na 20 kucanih stranica, dakle, objavljeno je sve što je on napisao. Dakle, dva reda znači jedna knjiga, jedna tekst i tako dalje. Govorim o kolosalnom opusu tih autora. Ja sam doktorat radio samo jednom od tih ljudi, rahmetli Hifzi Hasan Dediću. Nevjerovatno značajna ličnost. A predsjednik udruženja studenata fakulteta toga Višta, više islamsko šerijatske škole, znate ko je bio? Mustafa Bosulađić. Dakle, o njemu su njegove kolege, Hazim Šabanović, s divljenjem govorili. On je najpametniji od nas. Kaže Hazim Šabanović, kaže, on je znao stranice i stranice, dakle, povijesti Ošvalda Spenglerove, povijesti Propast Zapada na njemačkom jeziku. Na njemačkom jeziku. Dakle, govorimo o jednom velikom, ali nakon toga on prelazi, odlazi na postdiplomske u Rim. Prvi alim što se školuje na zapadu. Nije lahko sa njegovim fesom otići u Rim sa vrlo skromnim primanjima, bez ikakvih stipendija, odlazi u Rim da studira orientalistiku, metodologiju istraživanja, dakle, u zapadnjačkim naukama. Govorim o jednom čovjeku koji je bio progresivan, koji je vrhunski poznavao islamske nauke i vrhunski poznavao zapadnjačku filozofiju. Mustafa Bosulađić je prvi alim koji je u džamiji citirao Hegela, citirao Dostojevskog. Zašto je to nama bitno? Zato što nam je, što nas je time poučio, braćo i sestre, mi od zapada moramo učiti. Nije sva pamet kod muslimana. Mi od zapada moramo učiti. Ne smijemo mi zapad ignorisati. Ako ga ignorišemo, ignorisali smo ga na svoju vlastitu štetu. Stoga Mustafa Bosulađić je beskrajno važan. 45. godine bori se, dakle, tokom čitavog rata. On se bori za muslimane, za izbjeglice, u odborima je za skuplje. Tad nema i Gase, nema Merhameta, nema UNHCR-a. Niko ne pomaže bosanske muslimane, osim, znate ko? Dominantno islamska zajednica ili Hidaja. Dominantno. To oni su ti ljudi koji skupljaju pomoć, izmete, okupljaju itd. Mustafa Bosulađić u to doba pravi nekoliko revolucionarista. Znate što on radi? On u Sarajevu, Gazi Čebegovi medresi, skuplja izbjeglice iz istočne Bosne koji su poklani, nedoklani i pišu, oni, El Hidaja, piše i pišu njihova svjedočanstva. Strašna svjedočanstva. Jer muslimani su, pazite, klati 92. 95. Ali smo, tobe Arabe, klati sad pred kamerama. Čitav svijet to gleda. Onda su nas klali bez kamera, u tišini, da niko ne zna. Mustafa Bosulađić piše njihova svjedočanstva sa drugom grupom ljudi i prevodi na njemački, prevodi na italijanski, prevode na arapski i šalju u svijet musliman, dakle, muslimanski zapadni, da im kažu, vidite šta četnici rade s muslimanima. Pogledajte. U istrazi mu to kažu, što si to radio, kaže nas srpski komandant. Što si ti, kaže, slao vijesti o ubijstvima bosanskih muslimana, kad ti rušiš bratstvo i jedinstvo. Isto što danas dešava. Rušiš bratstvo i jedinstvo. A on kaže, ne. Oni što su ubijali, oni ruše bratstvo i jedinstvo. Mi što govorimo o tome, nismo mi krivi. Mi to moramo govoriti. Tokom tog perioda on je bio, da znate, molim vas, najpopularniji alim u Bosni i Hercegovini. Najpopularniji. Njegovi tekstovi se najviše čitaju. Njegovi vazovi, pazite, on ima tada 30 godina, manje od 30 godina. Ja sad imam 45 godina, nemojte nikom kazati. 45 godina, osjećam se prilično mlado. A tad je Mustafa Bosulađić imao 30 godina. Pazite, ustaški špijun piše u Zagrebu. U Carevoj džami tokom Ramazana Mustafa Bosulađić drži vazove.
Kaže, njegovim vazovima prisustvuju hiljade ljudi. Nakon njegovih vazova, kaže, svjetinja, ljudi ustaju i govore, hoćemo oružje. Hoćemo oružje. On govori odbrane. I nek zato go, Mustafa Bosulađiš je jedini alim koji je govorio jasno i otvoreno da muslimanima nema spasa bez puške. On govori dobri komšinski odnosi, poštovanje svih inovjernih komšija i kupovina puške, to su garanti našeg opstanka. To govori Mustafa Bosulađiš. Zbog toga su partizani, čim su došli u Sarajevo, 45. godine, na početku, jedna od prvih stvari što su uradili je da su uhapsili Mustafu Bosulađića. To je bilo premlaćivanje, to je bilo svašta nešta. Suđenje je bilo 2. i 3. maja. Suđenje za 5 osoba trajalo je 2 dana. Pogledajte koliko traju suđenja u Hagu. Godinama. Da se utvrdi istina. Mustafi Bosulađiću su sudili 2 dana. Prvi dan suđenje, drugi dan presuda. Presuda je bila smrtna kazna bez ikakvih prava, bez prava na žalbu, naravno nema žalbe, oduzimanje sve cjelokupne imovine stana koji ima u Sarajevu i svih građanskih prava. Mustafa Bosulađić, naravno, on je streljan 29. juna 1945. godine. Streljan je gore na Pofalićima i o njemu se ne zna ništa više mimo toga. Naravno, Mustafa Bosulađić je samo prvi u nizu stradanja uleme. Molim vas, podsjetit ću vas da je tokom Drugog svjetskog rata stradalo 9% Bošnjaka. Nakon Jevreja, procentualno Bošnjaci su najviše stradali. Nakon Jevreja. Procentualno. 9%. Znate li koliko je Hafiza, recimo, poginulo, ubijeno tokom Drugog svjetskog rata? 70%, to piše Denis Bečerović, onaj, jel, SDP-ovac, 70% bosanskih Hafiza je ubijeno tokom Drugog svjetskog rata. 70%. Nakon Drugog svjetskog rata također slijedi progon uleme. Zenički KP dom je bilo mjesto gdje je bilo najviše uleme u Bosni i Hercegovini. Alija Nametak piše, ovaj podatak treba da znate, Alija Nametak piše da je u KP domu Zenica 46. godine, a Jun je ležao tada, učena Mukabela, došao u Ramazan, i 13-ica čuvena staklara, najgori dio zatvora gdje leže politički zatvorenici. U toj 13-ici kaže, uleme, moglo se kaže, 5 ulema međlisa, dakle rijaze, da je znam ga je sastaviti. Tu je ležao tada i Derviš Fenja Spahić. I kaže, učila se Mukabela, veli Alija Nametak. Bilo je više Hafiza u KP domu Zenica, nego i u jednoj džami u Bosni i Hercegovini. Kad čujete imena koja su tu ležala, Kasim Dobrača, Ali Efendija Agahnođić, Derviš, Efendija Korkut, onaj što je spasio Hagadu, iz čuvene porodice Korkuta i Stranik, pa Alija Nametak, pa Hafiz Budemlić, pa Mahmud Traljić, pa to su imena bola. Između ostalih, tu je bio i Derviš Fenja Spahić, koji je, evo da napomenem, naš zemljak s mog kraja, evo nedavno, juče mu je preselio njegov najstariji sin, Rahmetullah Ali Nesib Efendija Spahić. U njegovoj optužnici piše da je Derviš Efendija Spahić osuđen na 8 godina teške robije zato što je, citiram, demonstrativno zatvorio knjige što je izazvalo pobunu. Demonstrativno zatvorio knjige. I zato su ga osudili na 8 godina teške robije. Pazite, kada lopova zatvoriš, kada ubicu zatvoriš, vjerujte mi, ubicama nije ni krivo plao. Jer oni znaju da su zaslužili.
Tada, jer svaka akcija u svijesti normalnih ljudi, svaka akcija ima svoju reakciju. Ali kad nevinog čovjeka optužiš, kad nevin čovjek bude kažen, tad se u njihovim glavama, u njihovim svijestima svijet ruši. Svijet ruši. Jer se ubija princip da nevin čovjek bude kažen, to je princip. Princip prav, princip krivde, jel? Mustafa Bošlej, Derviš Enes Pać i sila ulema bila je proganjana na najrazličitije načine. Na najrazličitije načine. Pazite, mi smo ovdje imali dvojicu kadija, profesori u medresu. Hasib Efendija Mujić, za kojeg naravno mi gotovo ništa ne znamo, i Mohamed Efendija Čoloman, profesori u Sultana u medresi, koji su, pazite, osuđeni na 3 godine, na 3 godine, da čuvaju krmadu Ljubuškom. Ulema, alimi, mudersi, osuđen i poslan, bez ikakvog suda u stvari. Jer službenik UDBA je mogao da te pošalje na 3 godine, do 3 godine, bez ikakvog objašnjenja. Zavišio si morao ići na sud. Do 3 godine. I zamislite vi kad ulema koja je, pazi, Hasib Efendija Mujić, bolan to bio, alim, korostas, osuđen ga na 3 godine teško. Nama kad policajac, evo vas drugim tu, kad nam naplati policijsku kaznu jer smo prekršili brzinu, fakat jesmo, radar to uhvatio. Mi jel da spomenemo i Aliju, i državu, i Bakra, onako sve fino poredamo. A zamislite šta je bilo s tim ljudima i kako su oni deverali. Govorim o tome da pred sobom imamo zaista jednog velikana, alima, koji je u svoje doba predstavio veličinu. Znate kad sam ja vidio, još halalte mi, ja volim vam sve pričati. Ja ću samo kratko. Njemu kažu saradnik fašista. Kažu sarađivo, ja sam naravno učestvo u mnogim debatama o tome. Jedan meni govori novinar, kad to kaže, javno izjavljuje, kaže, eto on je pisao pozdravna pisma Anti Pavelću, daj da vidim pismo. Daj da ga vidim. Odmah se ušuti da vidiš. Jer nema argumenta. Nema argumenta. Mustafa Busulađić, evo spomenut ću vam ovo, i s tim ću završiti. 1938. godine, 38. godine, dakle to je 3 godine pred početak rata u Bosni i Hercegovini, piše o tome kako je komunizam i fašizam. I komunizam i fašizam su zlo i da će te dvije ideologije odvesti svijet u propast, u klanicu, kaže on. To Mustafa Busulađić kaže. To se desilo 1938. godine. Te godine New York Times proglašava ličnost godine. Znate li ko je bio ličnost godine po New York Timesu te godine? Kada Mustafa Busulađić osuđuje fašizam i nacizam. Ličnost godine je bio, vjerovali ne, Adolf Hitler. A znate šta me najviše prenerazilo? To je sjajan tekst, islam i socijalizam, ko hoće da se pročita. Prenerazilo me kad sam ja spoznao da je to Mustafa Busulađić napisao kada je bio 2. godina fakulteta. Dragi Allah, pa ja moje studente na islamskom prednom fakultetu, bro, znaš šta njih jedino interesuje? Bro. Kad će završiti da idemo na kahu? Bro? Kad će završiti predajan da idemo na kahu? Da bježimo s nastave? Mustafu Busulađiću su njega interesovale velike stvari, velike ideje. I još jednu stvar sam nas naučio Mustafa Busulađića. Mustafa Busulađić se nije bavio nebitnim stvarima, efemerijama. Mustafa Busulađić, recimo u njegovo doba Kasim Dobrača piše o najezdi Ahmedija, o tim nekim, a nema Bolan Ahmedija u Sarajevu. Kakve je Bolan Ahmedije? On piše o tome. Mustafa Busulađić, ta pitanja brade, pitanja šta će musliman i muslimanka nositi na svojoj glavi, ta pitanja potpuno ignoriše. Njemu je jedino pitanje kako sačuvati glavu. Kako sačuvati glavu na ramenima? On je to pitanje tako aktivno postavio i tako ozbiljno promišljao
da je profesor doktor političke filozofije Šačib Filandra ustvrdio da je nemoguće promišljati pitanja opstanka muslimana u 21. vijeku bez recimo teksta Mustafe Busulađića Putevi spasa. Nemoguće. Kogod hoće da promišlja o putevima opstanka muslimana, bez Mustafe Busulađića ne može. Zato je Mustafa Busulađić bitan. I zato je meni beskrajno drago, gdje god mogu da govorim o njemu, jer govor o njemu nije govor samo o njemu, nego govor o njemu o plejadi alima koji su bdjeli nad islamom, čuvali islam ovdje, dakle čuvali, bdjeli, čuvali na svaki mogući način i skupu cijenu plaćali tome. Skupu cijenu plaćali tome. Mi, to su naši učitelji, to su ljudi koji stajali ispred nas i naravno zbog svih tih stvari govor o Mustafi Busulađiću treba da obavezuje svakog od nas. Ja naravno, halalte, ako sam oduljio, možda jesam, možda nisam, a i nek sam, Rijetković, mene kad čujete, molim Allaha Đelešanu da nam ovo primi u dobra djela, da nam ovo sjećanje na naše velikane u Kabuli, da bude to zaista posticaj, posticaj da mi naučimo o sebi, o našoj prošlosti i samim tim o našoj budućnosti daleko više. Ekul kao li hada, ves takvila li veliko. I za muftiju važi ona filozofska maksima, orao ne lovi muhe. Dakle, bavi se bitnim stvarima, bitnim pitanjima i to nam je noćas dokazuje. Ja vam se ponovo zahvaljujem na ovom izlaganju našim druženim počasti, noćas našim džematom. U nastavku programa će još par elahija i ašare na čega će nam Jarko Fedija pružiti to. Ako mogu
Brigada, devet je žena, bosanski
prije nego što uopćemo završiti vašu dobu, ja sam samo dužan jednu na ovo sve što ste noćas čuli. Imate sadržano u ovoj knjizi. Kuhija je donio, dakle, određeni broj knjiga ovdje i ja bih zamolio da kupite, ona košta 20 maraka i da na miru kod kuće rabijenite sve ono što je Kuhija lijepo sveće pokazao. Ovako sjedite. On vas hoćete na izlaz, znači, evo ovdje je naš. Amen.